Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, nalazimo se s Allahovom dozvolom u jednom od posebnih ibadeta. Ibadeta koji su našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala posebno dragi. Kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, doista je post za mene i ja za njega posebno nagrađujem. Ovaj ibadet u kojem se trenutno nalazimo ima mnogobrojne odlike i ogromne vrijednosti. Kako da ne, kada ga Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli. Kada Allah subhanahu wa ta'ala ovaj ibadet posebno voli, onda zasigurno da nakon toga, nakon Allahove subhanahu wa ta'ala ljubavi, ovaj ibadet sadrži mnogobrojne druge vrijednosti i odlike. U ovoj našoj emisiji s Allahovom dozvolom upoznajmo se malo detaljnije o tim vrijednostima, odlikama mjeseca Ramazana, odnosno ramazanskog posta, kako bismo uz Allahovu dozvolu što ispravnije, što ljepše, što potpunije ovaj ibadet praktikovali, odnosno postili i ispostili s Allahovom subhanahu wa ta'ala dozvolom. Tako, jedna od posebnih odlika i vrijednosti ramazanskog posta jeste da Allah dželle ve ala oprašta grijehe vjerniku koji posti. Allah subhanahu wa ta'ala oprašta prethodne grijehe vjerniku koji posti i isposti Ramazan na ispravan način, vjerujući da mu je taj post u mjesecu Ramazanu propisan od strane Allaha subhanahu wa ta'ala i nadajući se nagradi samo od njega Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga, ko na takav način bude postio, Allah subhanahu wa ta'ala oprostit će mu prethodne grijehe. Kaže Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, ko isposti Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi od Allaha subhanahu wa ta'ala, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Također u drugom hadisu Allahov poslanik sallallahu alaihi wasalam kaže, 5 dnevnih namaza, džuma do džume i Ramazan do Ramazana, razlog su brisanja malih grijeha koji se počine između njih. Dakle, namazi, kada klanjamo sabah, podne, ikindiju, akšam, jaciju, ukoliko počinimo određene, dakle, male grijehe između tih namaza, svaki, dakle, naredni namaz biva razlog brisanja tih malih grijeha koji se počinili između njega i prethodnog namaza. Također, džuma do džume, između dvije džume, ukoliko se počinu određeni mali grijesi, naredna džuma biva razlog opraštanja tih grijeha i također Ramazan do Ramazana. Naredni Ramazan, dakle ovaj Ramazan, ako ga postimo, ispostimo, biva razlogom brisanja naših grijeha koje smo počinili od prošlog Ramazana do ovog Ramazana. Međutim, pod uvjetom, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam spominje uvjet, a on je da se čovjek sačuva velikih grijeha. Da bismo bili oprošteni grijeha, da bi nam Allah subhanahu wa ta'ala sa svakim narednim namazom opraštao grijehe, sa svakom narednom džumom opraštao grijehe, sa svakim Ramazanom opraštao grijehe, uvjet je da se sačuvamo velikih grijeha. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, dakle, 5 dnevnih namaza, džuma do džume, Ramazan do Ramazana, razlog su opraštanja grijeha koji se počine između njih, ako se izbjegnu veliki grijesi. Dakle, posebna odlika i vrijednost posta u mjesecu Ramazanu jeste da se njime opraštaju grijesi. Zatim, nagrada za post je posebna.
Za svaki ibadet Allah subhanahu wa ta'ala propisao je određenu nagradu za namaz, za učenje Kur'ana, za sadaku, milostinju koja se udijeli zekat i slično. Međutim, za post nije poznata nagrada. Nije poznata nagrada. A ono što je skriveno, kada je neka nagrada skrivena, to ukazuje na veličinu te nagrade. Allah subhanahu wa ta'ala sakrio je nagradu, za ovaj ibadet skrio, nikome od ljudi ona nije poznata, kako bi nas sve podstaknuo da se što je god moguće više pozabavimo ovim ibadetom. Pa na ovu činjenicu ukazuju upravo na početku spomenute riječi Allaha subhanahu wa ta'ala iz hadisa i kudsija, doista je post za mene i ja za njega posebno nagrađujem. Doista je post samo za mene i ja za njega posebno nagrađujem. U hadisu koga bilježi ima Muslim, navodi se da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, svako čovjekovo djelo pripada njemu i ono se uvećava od 10 do 700 puta. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, osim posta, post doista pripada meni i ja za njega posebno nagrađujem. Jer čovjek sputava svoje strasti, ostavlja hranu i piće radi mene, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, od odlika vrijednosti ramazanskog posta jeste da se za njega dobiva posebno velika nagrada koja je poznata, samo Allahu subhanahu wa ta'ala skrio ju je od nas da bismo žurili i žudjeli sa ovim i za ovim ibadetom. Zatim, zadah iz usta postača. Allahu subhanahu wa ta'ala, našem gospodaru draži je od mirisa miska, od najljepšeg mirisa. Možda ljudi, ukoliko sretnu se s tobom, stanu, pričaju tokom dana dok postiš, neugodno im je. Najradije bi završili što prije razgovor s tobom. Gledaju da što prije se odvoje od tebe. Zadah iz usta postača ljudima nije drag, ali gospodaru ljudi najdraži. Ali gospodaru ljudi najdraži. Draži mu je od bilo kojeg mirisa, pa čak i najboljeg mirisa miska. Zašto? Zbog toga što je taj zadah iz usta postača proistekao upravo iz pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato je on Allahu najdraži. Proistekao iz pokornosti to što smo se odazvali svome gospodaru Allahu dželle ve ala kada nam je naredio ja ihledina amenu kutiba alejkumus siyam, o vjernici, propisuje vam se post, odazvali smo se toj naredbi pa postimo. Pa taj zadah koji izlazi iz usta postača Allahu subhanahu wa ta'ala je upravo zbog toga drag. Kaže Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, tako mi onoga u čijoj ruci Muhammedova duša, zadah iz usta postača Allahu je ljepši od mirisa miska. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala dao je, propisao je, odredio je dvije posebne radosti, dva posebna momenta kada se postač raduje. Naveče kada se iftari, i sutra, kada nastupi sudnji dan, radovat će se postač svome postu. Jer za post Allah subhanahu wa ta'ala posebno nagrađuje. Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, postač ima dvije radosti kada se iftari, raduje se svome iftaru, raduje se što je taj dan ispostio, proveo u najboljem ibadetu, jednom od najboljih ibadeta nakon namaza. Zatim, raduje se svemu onome što mu je dozvoljeno nakon iftara i kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, i druga radost jeste kada sretne svoga gospodara, radovat će se svome postu. Zatim, post je štit, pregrada od džehennemske vatre, pa oni koji poste, oni se na takav način štite od džehennemske vatre uz Allahov dozvolu. Imaju razlog više da budu zaštićeni od džehennemske vatre. Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, as-sawmu junne, post je štit. Zatim, post će se zauzimati za postača na sudnjem danu. To je ta radost. Zbog čega da se postač raduje sutra na sudnjem danu svome postu? Zbog toga što će se post zauzimati za njega. Post će se zauzimati za onoga koji ga je postio. Kako kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, post i Kur'an zauzimat će se za čovjeka na sudnjem danu. Pa će post reći, gospodaru moj, ja sam bio razlog zbog kojeg je ostavio hranu i piće, svoje prohtjeve i strasti, pa primi moje zauzimanje sada za njega. A Kur'an će reći, gospodaru moj, ja sam bio razlog zbog kojeg je ostavljao spavanje noću, pa primi moje zauzimanje za njega. Pa će i biti primljeno za uzimanje posta i Kur'ana. Dakle, oni koji budu postili,
Bog će se za njih zauzimati da im se oproste grijesi, da uđu u džennet, da im se povećaju stepeni u džennetu i slično. Zatim, posebna vrata. Postači u džennet ulaze na posebna vrata, posebna odlika. Znaće se postači. Na dunjaluku ne zna se ko posti. Ili ne bi trebalo da se zna. Nažalost, danas možemo vidjeti ljude koji se smatraju muslimanima, koji se zovu muslimanima, da javno jedu, javno piju, puše, jeli i ostalo. Možemo vidjeti da danas, nažalost, većina ljudi ili velika većina ne posti. Možemo vidjeti kafane, kafiće, jeli slična mjesta da su tokom dana također puna, čaršije pune, da se jede i pije. Nažalost, nažalost. Ali od vjernika ne zna se ko posti, jer je post skriven. Post je tajna između vjernika i njegovog gospodara. Za njih se ne zna. Naročito nakon Ramazana, dobrovoljni post kada se posti, za postača se ne zna, jer tada naročito ljudi ne poste, pa se ne zna ko je postač. Ali će se zbog toga sutra znati na sudnjem danu. Kada se pozovu postači i kaže se ejna saimun, gdje su postači? Pa će se javiti postači, oni koji su bili posebni u ovom ibadetu, posebno se posvetili ovom ibadetu nakon namaza, oni će biti pozvani i ući će na određena vrata u džennet, na posebna vrata u džennet. Za njih će se i tekako sutra znati. Također, rekao je Allahov poslanik alihi salatu wasalam, u džennetu nalaze se jedna vrata koja se zove Rajan, na sudnjem danu kroz njih neće ući niko drugi do postači. Kada se poviče gdje su postači, oni će se javiti i ući na ta vrata. Kada uđu, ta vrata će se zatvoriti. I također, hadis koji govori na drugoj strani o zaštiti od džehennema, o udaljavanju od džehennema. Pored hadisa Asawmu Džunne, post je štit, postoji drugi hadis u kojem kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, koji god vjernik bude postio samo jedan dan na Allahovom putu zbog tog posta, Allah subhanahu wa ta'ala udaljit će njegovo lice od džehennemske vatre 70 godina. Ovo su, dragi moji brate musliman i sestro muslimanko, bile samo neke odlike i vrijednosti ramazanskog posta. Spomenuo sam ih samo kao posticaj nama, da budemo što prisebniji, što ubjeđeniji, što bolje vjere dok postimo ovaj ibadet, dok se nalazimo u ramazanskom postu, kako bismo ga na najljepši, najpotpuniji način i ispostili. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Molim ga subhanahu wa ta'ala da post učini našim zauzimačem sutra na sudnjem danu, da budemo od onih koji će ući u džennet na vrata Rajan, da budemo od onih čija će lica biti na od džahennemske vatre. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum. Allahu, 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 Allahu.